Također je bilo da je narod i nezavisna politika da su jedno od najjačih oružja i najsnažnije oružje Srbije. Imamo još oko 198 miliona kubnih metara gasa, zato moramo da razgovaramo sa Rusijom. Susret sa Putinom 25. novembra koji će dosta toga značajnog i doneti. Tako da smo mnogo toga imali priliku juče da čujemo u glasu. Pa upravo tako, ono što zaista je...